Zvanje počasni građanin bit će dodijeljeno Imre u Kernu, a nagrade Prourbe, Odeljenju onkologije opšte bolnice, Dečijem pozorištu i profesoru violine u penziji Tiboru Pekaru. Odlučili su odbornici na drugoj redovnoj sednici Skupštine grada. U zoovrtu na Paliću, osim egzotičnih, žive i zaštićene vrste životinja koje inače naseljavaju ekosisteme u Srbiji. Među njima se nalaze ptice, sisari, vodozemci, gmizavci i insekti, a mnogi od ovih životinja su oporavljene u prihvatilištu ove ustanove. 22. izdanje festivala elektronske muzike Summer Trip od petka do nedelje bit će održano na prostoru nekadašnjeg vojnog kompleksa Petar Drapšin. Organizatori najavljuju bogat program za sve generacije. Fudbalerke Spartaka počele su sa pripremama za novi fudbalski šampionat. Kade i tuš kabine vaših snova. Sve za vaše kupatilo. Vodovod i kanalizaciju na jednom mestu. Posetite salon kupatila Fontana. Čeka vas kupatilo vaših snova. Fontana.rs ili 553-910. Najveći salon keramike u Subotici, Fontana. Dobroveče, poštovani gledaoci, ja sam Dragana Cupać, a vi pratite Infoblog i Ueko televizije. Zvanje počasni građanin biće dodeljeno Imre u Kernu, a nagradu Prourbe, Odeljenju onkologije, opšte bolnice, Dečijem pozorištu i profesoru violine u penziji Tiboru Pekaru. Odlučili su odbornici na drugoj redovnoj sednici Skupštine grada. Dok su i vlast i opozicija jednoglasno podržali usvajanje odluke za nagradu Prourbe, oko odlučivanja o počasnom građaninu vodila se žučna rasprava koja je u jednom momentu prešla i na lični nivo. Na predlog Saveza vojvođanskih Mađara, odnosno predsjednika stranke, doktora Balinta Pastora, zvanje počasnog građanina Subotice ove godine poneće Imre Kern. Sa pola veka dugim stažom prvo u privredi, a potom i javnom životu Subotice. Za taj predlog glasali su i odbornici koalicijonog partnera Srpske napredne stranke uz argument da je to odluka komisije za dodelu zvanja i priznanja. Mislimo iskreno, najiskrenije, a to misli naš koalicijoni partner, da je gospodin Kern svojim 50-godišnjim radom, prvo u privrednom, a poslije toga i u javnom životu, zaista zaslužio da bude dobitnik zvanja počasni građanin Subotice. On je u proteklom periodu, proteklih 50 godina, jako mnogo učinio za Suboticu i građane Subotice. Uvijek je vodio računa o interesima grada Subotice. Srpska napredna stranka je prihvatila odluku komisije. Komisiju smatramo da je kompetentna, komisija je donala odluku i mi na rad komisije ne utičemo. Kad bi uticali na rad komisije, to bi bilo politikanstvo. Prisustvo Kerna u javnom životu Subotice kao predstavnika vlasti bio je glavni razlog protivljenja opozicije za usvajanje ove odluke, za koju smatraju da je politizovana. Suprotno tome, opozicija je jednoglasno podržala usvajanje odluke za nagradu Prourbe, jer su Dečije pozorište Tibor Pekar i Odeljenje onkologije opšte bolnice predlog građana i udruženja građana. Onog trenutka kada se stvar pretvori u politiku, kada se nagrade politizuju, kada razmatramo za počasne građane političare koji treba da služe društvu i kada im odajemo posebno priznanje zbog toga što čine dobre stvari za grad, pa to je za Boga ono što treba da čine i uobičajeno. Dakle, tog trenutka nećemo biti saglasni. Naša koalicija ne može da glasa naprosto da jedan javni službenik dobije zvanje počasnog građanina upravo zbog razloga koje sam navela. Taj javni službenik je dužan da radi najbolje što može u interesu društva. Ono gde se rasprava, po mom mišljenju, otrgla kontroli je bilo u onom trenutku kada su odbornici odlučili da raspravu prenesu na druge terene. Na današnjoj sednici izabrana su i dva nova člana gradskog veća. Ilija Maravić biće zadužen za planiranje, izgradnju i održivi razvoj, a Nenad Ostojić za oblast obrazovanja. Na dnevnom redu bilo je usvajanje lokalnog akcionog plana zapošljavanja kao i kadrovske izmene, pa je za VD direktora turističke organizacije Subotice imenovana Božidarka Golubović, dok je u javnom komunalnom preduzeću Parking za VD direktora imenovan Aleksandar Medaković. Pa
Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Subotici isključili su juče iz saobraćaja 42-godišnjeg muškarca zbog nasilničke vožnje. On je zatečen na Paliću da upravlja putničkim vozilom sa 3,16 promila alkohola u organizmu. Vozaču je određeno zadržavanje i protiv njega će biti podneta prekršajna prijava. U zoo vrtu na Paliću, osim egzotičnih, žive i zaštićene vrste životinja koje inače naseljavaju ekosisteme u Srbiji. Među njima se nalaze ptice, sisari, vodozemci, gmizavci i insekti. A mnoge od ovih životinja su oporavljene u prihvatilištu ove ustanove. Zoo vrt se nalazi na zaštićenom području prirode jer ga naseljavaju brojne vrste divljih životinja iz različitih kategorija, objašnjava veterinar u zoo vrtu Marko Lazić. Neke od ovih vrsta su oporavljene u prihvatilištu zoo vrta za divlje životinje, a po puštanju na slobodu su ostale u zoo vrtu. Mi smo, da kažem, grubo prebrojali oko 40 različitih vrsta ptica, 10 različitih vrsta sisara, gmizavaca, vodozemaca. Što se insekata tiče, tu bi trebalo i u planu je da se uradi neko takvo istraživanje sa biološkim fakultetima koje će da determinišu te neke vrste koje se nalaze. Ne samo sad što se tiče insekata, već imamo u planu da uradimo više takvih istraživanja. Koliko je prihvatilište zoo vrta važno za očuvanje ugroženih životinskih vrsta, govori i podatak da u zoo vrtu žive i evropske barske kornjače, koje spadaju u red izuzetno ugroženih vrsta. Od početka osnivanja prihvatilišta u njemu je boravilo oko 150 jedinki ove vrste za koje su u zoo vrtu obezbeđeni uslovi za život i razmnožavanje. Mi smo imali ovdje u okviru zoološkog vrta, to je stanište za tapira koje se nalazi tu iza nas, napravili prirodnu močvaru gdje oni imaju mogućnost kada ih nakon, ukoliko je potrebna rehabilitacija ili oporavak tih jedinki, tu vratimo, one mogu da se prirodno na prirodan način razmnožavaju, a napravili smo takav sistem povezanosti tih vodenih površina sa tapšinim kanalom kojim posle oni mogu da dođu i do jezera Palić, odnosno se vrate u svoja prirodna staništa. Među zaštićenim vrstama koje žive u našem zoovrtu su evropske barske kornjače, čaplje, rode, gnjurci, vodomari, zebe, vrapci, senice, muharice, crvendaći, ali i kosevi, sojke, svrake i vrane. Imamo taj jedan deo zoološkog vrta, ostrvo koje se nalazi oko najveće vodene površine i ukoliko je neko zainteresovan da posmatra, da vidi veći broj tih ptica, onda je najbolje da se dođe u ranim jutarnjim časovima kada su one najsigurnije i najaktivnije i nije velika gužva. Tako da ljubitelji ptica bi tu mogli da vide najveći broj svih tih vrsta. Među zaštićenim vrstama sisara koji nastanjuju zoo vrt su i slepi miševi i ježevi koji se mogu videti u kasnim večernjim časovima. Šestog festivalskog dana sutra će na letnjoj pozornici na Paliću u glavnom takmičarskom programu u 21 čas biti prikazano ostvarenje 78 dana. Emilije Gašić, a od 23 časa film Devojka sa iglom Magnusa von Horna. U selekciji Paralele i sudari u bioskopu Abazija na Paliću će na repertuaru biti filmovi Osmeh sudbine Andrzeja Jakimovskog od 18 časova i Panoptikon Đorđa Siharulidzea od 20 časova. U selekciji Galicije u fokusu u maloj sali Mira Banjac bioskopa Abazije od 19 časova biće prikazan film Ražene gljivice rediteljke Hajone Kamborde. U selekciji Novi mađarski film u bioskopu Eurosinema će u 19 časova biti prikazan film Sve o Levkovićima. U selekciji Ekodoks u art bioskopu Aleksandar Livka od 17 časova na programu je film Gerlach, a u istom bioskopu u selekciji Novi evropski dokumentarni film od 19 časova će biti prikazano ostvarenje Nepripitomljena tela Eline Psiku. Cena jednodnevne ulaznice za dva filma glavnog takmičarskog programa je 300 dinara. Ulaznice za ovaj program mogu se kupiti na blagajni letnje pozornice od 20. do 26. jula od 20 časova. U slučaju loših vremenskih uslova, filmovi takmičarskog programa će se prikazivati u bioskopu Eurosinema na Otvorenom univerzitetu u predviđenom terminu. Cena jednodnevne ulaznice za dva filma takmičarske selekcije Paralela i sudari je 200 dinara.
dinara. Ulaznice za program Paralele i sudari mogu se kupiti na blagajni bioskopa Abazije na Paliću pola sata pre početka projekcije. Ulaz na sve ostale festivalske projekcije je besplatan. Festival Evropskog filma Palić podržali su Ministarstvo kulture Republike Srbije, Pokrajinski sekretarijat za kulturu, javno informisanje i odnose sa verskim zajednicama, Grad Subotica, Evropska unija kroz program Kreativna Evropa Medija, kao i mnogobrojni partneri i medijski partneri. 22. izdanje festivala elektronske muzike Summer Trip od petka do nedelje biće održano na prostoru nekadašnjeg vojnog kompleksa Petar Drapšin, a organizatori najavljuju bogat program za sve generacije. Organizatori jednog od najdugovečnijih festivala savremene muzičke kulture ističu da su se i ove godine potrudili da dovedu kako afirmisane, tako i one izvođače savremene elektroscene koji su u usponu. Pored poznatih izvođača iz inostranstva, nastup će imati i mladi izvođači Subotice i okoline. Dolazi nam iz Italije Nick Rivers, odnosno iz Australije, on tamo živi 10 godina i čućemo muziku koja se praktično plasira na drugom kraju planete. Zatim iz Srbije dolazi Komisar Lag, on je jedan od top 5 DJ-eva sa trenutno u Srbiji, vrlo zanimljiva muzika, zanimljivi setovi, zanimljiv miks. Biće tu i mlade srpske snage kao što su tu Hot koji čine Asari i Dida, zatim Katalina koja dolazi direktno sa Dance Arene na Exitu i mi smatramo da treba dati prostor i subotičkim izvođačima, tako da bit će tu sa nama i neki mladi kao što su Anja The Black i Deni. Posetioce tokom dana očekuje raznovrstan radioničarski program, izložbe i performansi. Porodični dan koji će programski biti sadržajan kao i prethodnih godina zakazan je za nedelju. Zadržali smo i dalje za one koji su dolazili ranije one najatraktivnije radionice kao što su slikanje, zatim izrada majica po želji koju možete da donesete, a možete i da kupite, zatim body painting i neke stvari, izložbe koje smo pripremali i do sada. Međutim, ono što će biti novina, to će biti subota i nedelja. Imat ćemo šah art koji će velikim parkovskim figurama da igraju šah, zatim imat ćemo relax zone, imat ćemo jogu, zatim imat ćemo udruženje ljubitelja društvenih igara Kraken koji će doći u nedelju na porodični dan. Također će nam se u nedelju na porodičnom danu predstaviti vazduhoplovni modelarski klub iz Subotice, tako se zovu, i također bit će sa nama kao i svake godine mladi pevači Piace Italije. Ulaznice se mogu kupiti u Bir kafeu, ulaz na dnevne aktivnosti kao i porodični dan je slobodan. Festival Summer Trips organizuju s podršku grada Subotice, Autonomne pokrajine Vojvodine, Kancelarije za mlade i Fondacije Danilo Kiš. Novi fudbalski šampionat Srbije u ženskom fudbalu zakazan je za 24. avgust. Fudbalerke Spartaka u okviru prvog kola gostovaće novom superligašu ekipi Milutinac iz Zemuna. Ženski fudbalski klub Spartak zvanično je počeo sa pripremama za novu fudbalsku sezonu. Na početku svog izlaganja Bojan Arsić, generalni sekretar kluba, čestitao je Violeti Slović koja je nedavno imala 100. nastup u dresu reprezentacije Srbije. Violeta je pre 14 godina obukla dres ženskog fudbalskog kluba Spartak. Nikada se ne osvrćem na prošlost, uvek živim u sadašnjem trenutku i gledam u budućnost. Prošlost je ostala iza nas, mi živimo u sadašnjosti, želimo da kao i uvek prezentujemo najbolji mogući fudbal, da budemo dominanti u svakom segmentu, da uvek imamo visoke ciljeve, kao što sam rekla, Spartak je jedna institucija i postavili smo sebi uvek velike ciljeve, mi smo i 95% tih ciljeva ostvarili. Samim tim i ove sezone želimo da osvojimo šampionsku titulu, da jednostavno uživamo u svakom segmentu kao što smo uživali ovih svih dugi niz godina uz podršku grada i mislim da ovaj grad zaslužuje jedan sportski kolektiv koji, kao što je Spartak. Pred devojkama Spartaka je mjesec dana pripremnog perioda. Ciljevi su uvek isti. Došlo je i do malih promjena u igračkom kadru. Prelazni rok traje do polovine septembra mjeseca. Planirano je da se odigra nekoliko kontrolnih utakmica. Danas zvanično
se okupljamo što se tiče našeg seniorskog tima. Sutra bi trebali da krenemo da se kompletiramo. Razlog što malo kasnimo jeste što ja reprezentacija imala dve utakmice u kvalifikacijama u Srbiji i u Škotskoj i imali smo veliki broj fudbalerki našeg kolektiva koji je bio na evropskom prvenstvu do 19 godina. Dakle, tek sutra se okupljamo i možemo kažem da zvanično i startujemo pripreme za novu takmičarsku sezonu. I u ovoj fudbalskoj sezoni vodit će se računa i o najmlađim devojčicama koje se i te kako snalaze na fudbalskom terenu. Koordinator škole fudbala Nebojša Bređan upoznao nas je sa aktivnostima koje on treba da sprovede. Klub je rešio da uđe u kompletnu reformu mlađih selekcija iz prostog razloga što želimo da tim devojčicama obezbedimo jedan logičan put u njihovoj karijeri. Tako da želimo da pružimo mogućnost da jednoga dana dete, da li iz Subotice, iz bilo kog drugog kraja Srbije, kada izrazi jasnu želju da želi da bude profesionalni fudbaler, to bude samo jedan logičan sled događaja i da ni za koga ne bude ni šok, ni nešto novo, ni nešto nepoznato, već jednostavno samo logičan nastavak kvalitetnog rada koji je prethodio tome. Zbog radova na elektroenergetskom sistemu, jedan broj ulica sutra će privremeno biti isključen sa elektromreže. U slučaju loših vremenskih prilika, radovi se odlažu. Od 8 do 13 časova struje neće biti u Subotici u ulicama Janka Čmelika od broja 8 do broja 20. Kakanjskoj od broja 2 do broja 25, Majevičkoj od broja 15 do broja 30, od 8 do 9 časova u ulici Miloša Obilića, broj 16, 25 i 31, Cara Lazara 27 i Novosadska. Od 8.30 do 10 časova struje neće biti u ulicama Adolfa Singera, broj 11, Segedinski put broj 1, Jovana Mikića od Mol Pumpe do Šantićeve, početak Tesline do Vladimira Majakovskog i Cerska. Od 9.30 do 10.30 struje neće biti u ulicama Borska, Trg Paje Kujundžića, broj 2, 4 i 6. Prešernova između braće Radić i Masarikove. Braće Radić neparna strana od broja 79 do broja 99. Masarikova broj 49, bazen na prozivci od 10 do 15 do 11.45 u ulicama Josipa Kraša od broja 6, 7, 8 i 10. Mihajla Pupina 6, 8 i 11, Segedinski put 25 i Višanja broj 4. Od 11 do 12 časova struje neće biti u ulicama Prvomajska broj 84, 86, 88 i 90 i Jo Lajoša broj 65, 67, 69 i 71, a od 12 do 14 časova u ulicama Tivadara Puškaša broj 23, Koste Trivkovića između Kozijačke i Partizanskih baza, Luize Blaha između Koste Trivkovića i Olimpijske u okolini. Od 12.30 do 13.30 struje neće biti u ulicama i u Jo Lajoša, broj 68, 70 i 72, a od 14 do 15 časova ulicama Partizanska BB, lokali, Jo Lajoša BB, lokali i 74, Nade Dimić BB, 7, 16, 17, 20, 34, Tržni centar Zelenac sa okolnim poslovnim prostorima i kafe Kuglana Džumanđi. Da pogledamo kakvo nas vreme očekuje sutra. Sutra sunčano vreme, duvaće umeren vetar, minimalna temperatura 16, maksimalna dnevna 29 stepeni. Očekivane biometeorološke prilike mogu imati nepovoljan uticaj na osobe sa varirajućim krvnim pritiskom, respiratornim tegobama, kao i na cerebrovaskularne bolesnike. Kod meteoropata mogući su glavobolja, pospanost i bolovi u mišićima. U saobraćaju je neophodna povećana pažnja. Još jednom gledamo najvažnije vesti. Zvanje počasni građanin biće dodeljeno Imreu Kernu, a nagrade Prourbe, Odeljenju onkologije opšte bolnice, Dečijem pozorištu i profesoru violine u penziji Tiboru Pekaru. Odlučili su odbornici na drugoj redovnoj sednici Skupštine grada. U Zoovrtu na Paliću, osim egzotičnih, žive i zaštićene vrste životinja koje inače naseljavaju ekosisteme u Srbiji. Među njima se nalaze ptice, sisari, vodozemci, gmizavci i insekti. A mnoge od ovih životinja su oporavljene u prihvatilištu ove ustanove.
22. izdanje festivala elektronske muzike Summer Trip od petka do nedelje biće održano na prostoru nekadašnjeg vojnog kompleksa Petar Drapšin. Organizatori najavljuju bogat program za sve generacije. Fudbalerke Spartaka počele su sa pripremama za novi fudbalski šampionat. Bio je ovo Infoblok, ostanite i dalje uz Ju Eko televiziju.